A krizni štab opštine Tutin održao je sednicu na kojoj je prezentovana trenutna epidemiološka situacija na području ove opštine. Podaci su uznemirujući jer broj novoobolelih od koronavirusa stalno je u porastu. Ohrabrenje je to da je klinička slika kod novoobolelih nije teška, već nešto lakša i nema smrtnih slučajeva. Krizni štab opštine Tutin je održao sjednicu na kojoj je prezentirana epidemiološka situacija u opštini. Iz izvještaja koji je podnio zamjenik direktora Doma zdravlja u Tutinu, dr. Vahid Ademović, ocjenjeno je da se stanje drastično pogoršava sa tendencijom rasta novooboljelih od koronavirusa. Epidemiološka situacija u našem gradu je veoma loša. Znači, od 1. avgusta do 18. avgusta, znači, imali smo 267 pozitivnih pacijenata. Znači, zadnja tri dana, znači, imamo po danima, znači, 16. avgusta pozitivni 25. Znači, u COVID ambulanti je bilo 61 pacijent. Od toga urađeno je 30 rengenskih snimaka pluća. Od toga 18 pneumonija. Dalje lečenje upućene su 3 pacijente. Znači, 17. avgusta imali smo pozitivno 31 pacijenta, u COVID ambulanti bilo je čak 21 pacijent, urađeno je 25 rengenskih snimaka pluća, od toga 15 pneumonija. Na dalje lečenje upućene su 3 pacijente. Zadnji podaci su od 18. avgusta, gde smo imali čak 100 pacijenata u COVID ambulanti, od toga pozitivni 25 pacijenata, znači, a jedan pacijent je upućen dalje. Donijeti su zaključci da se pojača rad inspekcijskih službi u kontroli primjene mjera za zaštitu od koronavirusa, te da privatne laboratorije u Tutinu šalju Domu zdravlja Tutin izveštaje o broju testiranih i zaraženih COVID-19, kako bi evidencija oboljelih od koronavirusa bila što validnija. Naredna sjednica kriznog štaba vjerovatno će se održati utorak 24. avgusta.